U postupku koji je sproveo Republički zavod za statistiku učestvovalo je oko 3000 popisivača, 300 opštinskih i 16 regionalnih koordinatora. Podaci su prikupljeni metodom intervjua na terenu od 15. oktobra do 15. decembra. Popis je rađen na uzorku, odnosno popisivači su dobijali adresar gazdinstava koje treba da posete. Rađeno je na laptopovima, tako da su rezultati automatski išli u bazu. Svaki upitnik je automatski kontrolisan, tako da je, pošto je postala logička kontrola u aplikaciji, tako da smo zaista u rekordnom roku dobili rezultate i zbog toga će i ovako brzo biti prvi rezultati. Sve je prošlo zaista bez problema. Ljudi su sarađivali i gazdinstva i popisivači su se dobro snašli. Na teritoriji Šumadije i Pomoravlja bilo ih je 220, a u Kragujevcu 43. Od 10. januara radi se novi ciklus, a to je postpopisna anketa. Cilj te ankete je da popisivači odu u izabrana gazdinstva metodom slučajnog izbora. Uzorak je 9000 domaćinstava na teritoriji Republike Srbije. U Kragujevcu radi se samo u Čumiću, znači imamo samo jednog popisivača, na teritoriji Šumadije i Pomoravlja 10 popisivača. Cilj ove ankete je da se proveri statistička pouzdanost dobijenih podataka iz popisa poljoprivrede. Na području Šumadije popis je obavljen u 62 sela. Prikupljeni su podaci o zemljišnom fondu, kategorijama zemljišta, načinu obrade i održavanju poseda i mehanizacije.